U sali Skupštine opštine Šid održana je 13. sednica opštinskog veća, a na dnevnom redu je bio niz tačaka iz nadležnosti rada ovog lokalnog organa uprave, a mi izdvajamo izmene i dopune odluke o budžetu opštine Šid za 2020. godinu, a koje su sada utvrđene u iznosu od 1.529.160.000 dinara. Usvojeni su i planovi i programi svih javnih preduzeća na teritoriji opštine Šid za 2021. godinu, a direktorka javno-komunalnog preduzeća Standard Slavica Sremac govorila je o njihovim aktivnostima. Mi smo na današnjem opštinskom veću izneli naš plan program poslovanja za 2021. godinu. Rekli smo da je naš plan program dosadičan plan program za 2020. jer plan program za 2020. nije u potpunosti realizovan zbog pandemije koja je uticala naše poslovanje. Tako da fizički obim proizvodnje, odnosno pružanja usluga za 2021. godinu otprilike na onom nivou kao za 2020. Ono što smo mi u planu stavili kao prioritet jeste pružanje, kvalitet pruženih usluga. Nastojećemo da naše usluge pružimo što kvalitetnije, da svi naši korisnici budu zadovoljni i da maksimalno zaštitimo životnu sredinu. Na dnevnom redu su bili i predlozi rešenja o isknjiženju iz knjigovodstvene evidencije opštinske uprave Šid, i to vodovoda Ljuba, Bikić Doj i Privina Glava i bunara u Sotu, Privinoj Glavi i Adaševcima.